بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر لبريد الله جل شانه إذا نسمى صلوات السلام نبوسني الله وكسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاري أزي شني الله تبارك وتعالى أبي كبير ويت بويت سال الله استنسكم بقو بيازن شنو ما يتمرتي واسم فبراي مسلمان. الله تبارك وتعالى مليمو da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braći i cijene sestre, mislio sam danas uz Allaha tebareke ta'ala pomoć da govorimo nešto što je vezano za Ramazan. Jer s obzirom da ovo posljednje predavanje prije Ramazana, već sljedeći ponedljak je po vakti, jel tako, po takvimu Ramazan, pa nećemo nastaviti dalje sa tumačenjem sura, nego inša Allah i ta'ala, ako nas Allah tabarak ta'ala poživi poslije Ramazana. Mi smo prošli put, koliko se sjećam, završili sa tumačenjem sura Vatin. Trebalo je da počinemo sa tumačenjem sura Al-Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ono o čemu sam mislio, Allah vam dao svako dobro da govorimo danas, jeste nešto što je vezano za Ramazan. A to je, u stvari, da govorimo, da se podsjetimo malo na nešto što se zove ibadet i što se zove učenje Kur'ana. Draga braći, cijene sestre, nama dolazi mjesec Ramazan. Međutim, mjesec Ramazan, kada dođe, on brzo prođe. I onda na kraju vidimo da smo dosta vremena koristili nekim beskorisnim stvarima. Da se dosta vremena koristilo na sjelima. Da su žene dosta vremena provodile u kuhinji. Ljudi u Ramazanu više jedu nego van Ramazana, iako je mjesec posta, i tako dalje. Međutim, ako pogledamo stanje selefa, vidjet ćemo da je dosta stvari bilo drugačije. Pa tako se na primjer prenosi od Ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, kaže kada bi nastupio Ramazan, kada bi došao Ramazan, Abdullah ibn Omar ne bi kaže kana la yuftiru illa ma'al masakin. Kaže ne bi iftario se osim sa fukarom, sa miskinima. Ne bi se iftario osim sa fukarom i miskinima. Znači jeo bi on istu hranu koju jedu šta? Koju jedu i oni. I ovdje je sad jedna stvar, međutim o tome ćemo nekad inša Allah i ta'ala drugi put govoriti. Ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, draga braći, cijene sestre, su lomili svoj nefs. Činili su stvari kako bi slomili svoj nefs. Pa se tako prenosi da jedne prilike Abdullah, da je Omer radijallahu ta'ala anhu, da ga ljudi vidjeli kako ide ulicama Medine i nosi vreće na vratu. Pa mu kaže, ti halifa muslimana nosiš vreće na vratu? Kaže, jučer, odnosno prošli dana su mi, kaže, došla velika izaslanistva, došla mu plemena. Pa kaže, nešto u meni se pojavilo, ko ono vidi, koliki si, dolaze ti ljudi. Pa kaže, kako bi slomio svoj nefs, kaže, činim, odnosno radim ovu stvar. Pa je tako isto ova stvar bila od toga. Ono što sam mislio na početku, danas da spomenemo, odnosno da se podsjetimo, Allah vam dao svako dobro, jeste da se spomenemo ukratko na ibadet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio, kao što znamo, i halifa muslimana, odnosno predsjednik jedne države. I bio je muđahid, odnosno ratnik. I bio je otac koji imao žene, koji imao djecu. U svemu tome Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je nalazio vremena za ovaj ibadet o kojem ćete sada ovdje čuti. Pa smo tako možda bili spomenuli hadis koji zabilježi ima Buhari muslim u svojim sahihima. On se prenosio da iše radijallahu ta'ala anha, prenosi isto tako od Hudejfe ibn al-Jemana radijallahu ta'ala anhu, kaže da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam toliko klanio noćni namaz, kaže hatta tawarramat qadamahu, kaže da bi njegove noge oticale. Znači čovjek, na primjer, kada duže se vozi u autu, na primjer voziš se 2-3 sata, noge te otiknu, jel tako? Međutim, da bi noge otekle, treba malo više vremena, ne mogu noge otići, na primjer, za 15-20 minuta, nego treba da bude malo više. Što znači da je poslanik alejhi salatu vesselam sate provodio na kijamu. Kaže, sve dok mu noge ne bi otekle. Pa mu je rečeno, kaže, zašto to radiš? وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. A kaže, Allah ti oprosti ono što je bilo i što će biti od griha. Allah ti oprosti ono što je bilo i što će biti od griha. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam odgovarao, afala akunu abdan shakura. Kaže, zar da ne budem zahvalan rob uzvišenom Allahu tebarek ve teala. Pogledajte ovdje rob i da bude zahvalan. Jer ono što je najveći stepen, kao što je tome govorio šejhul islam ibn Tajmija, najveći stepen do kojeg može doći čovjek na dunjaluku jeste al-ubudiyya. Da čovjek osjeti da je rob uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. To je najveći stepen i najveću slaz osjetiš onda kada osjetiš da si rob uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. I zato je poslanik alaihi salatu wasalam govorio, kaže, akulu kema ja'kulu l'abdu, wa ajlisu kema ajlisu abdu.
Kaže, ja jedem kao što jede rob. Znači, rob kojeg su ljudi imali u svom vlasništvu. Kaže, ja sedim kao što sedi rob. Ja kaže, ja jedem kao što jede rob. Pogledajte ovdje poniznosti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pored sve one počasti kojim uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala dao, zamislite sada da gledate Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da gledate ovu poniznost. Pa, isto tako je zabilio imam Ebu Davud u svom sunanu, od Aisha radijallahu ta'ala anha, od njegove žene i supruge, koja je bila od najučenijih ashaba Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. I zato kao što kaže imam Ibn Shihab Zuhri, kaže, kada bi se sakupilo ljudi, kada bi se sakupilo znanje svi ljudi, kada bi znanje svi ljudi i svi ashaba, kaže, bilo na jednu stranu, a znanje samo Aisha radijallahu ta'ala anha na drugu stranu, kaže, prevagnilo bi znanje Aisha radijallahu ta'ala anha. Prevagnilo bi znanje Aisha radijallahu ta'ala anha. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha jedne prilike savjetovala Abdullah ibn Abi Qaisa. Znači, pogledajte ovdje kako je selef savjetovao jedni drugi. Pa mu kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, la tada'i qiyam al-layl. Kaže, nemoj ostavljati noćni namaz. Znači, savjetuje ga šta? Da obavlja noćni namaz. Kaže, la tada'i qiyam al-layl. Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam kana la yada'u qiyam al-layl. Allah, čuje li se što ima nikakve fajde od ovoga? Samo zub da mi polomi. Ništa. Kaže, la tada'i qiyam al-layl. Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam kana la yada'u qiyam al-layl. Kaže, nemoj ostavljati noćni namaz, jer Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije nikada ostavljio noćni namaz. Pa kaže, wa kana idha marida. Obratite pažnju sad na ovo. Znači, zamislite kada vidite starijeg čovjeka kada se razboli. Kaže, wa kana idha marida, salla jalisan. A kaže, kada bi se razbolio, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, onda bi klanio šta? Klanio bi sjedeći. Znači, nikada bi se razbolio, kad bi došlo to stanje, ne bi ostavljao šta? Ne bi ostavljao noćni namaz. Zabilježi imam Buhari u svom sahihu od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu. Kaže, stao sam jedne prilike uz Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da klanjam noćni namaz. Kaže, fa'atala. Pa je poslanika alaihi salatu wa sallam dugo klanju. Produžuje svoj namaz. Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, kaže, fa'hamamtu bi amri su. Pa sam kaže, pomislio da uradim nešto loše. Odnosno, da pomislio sam da uradim nešto ružno. Znači, nije učinio, nego je pomislio. Znači, su bukvalno prevodili nešto što je ružno. Kaže, pa sam pomislio da uradim nešto što je ružno. Pa mu kažu, وَمَا هَمَمْتَ بِهِ. A šta je to, kaže, što si pomislio da učiniš? Kaže, pomislio sam da prekinem namaz i kaže, da ostavim poslanika sallallahu alaihi wasallam, da ostavim poslanika sallallahu alaihi wasallam, da tako klanja. Zabilježi imam Muslim u svom sahihu od Hudhayfe ibn Yamana radijallahu ta'ala anhu, kaže, jedne noći sam stao da sklanjam sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam. Pa kaže, faftataha al-Baqara. Pa kaže, počeo da uči suru Baqara. Pa sam rekao, proučit će 100 ajeta i učinit će ruku. Obratite pažnju sada, Allah vam dao dobro na ovaj hadis. Pa kaže, poslanik alaihi salatu wasalam, završio suru Baqara. Na jednom rekatu. Kaže, završio suru Baqara, pa kaže, otpočeo suru Nisa. Pa kaže, završio suru Nisa. Pa se vratio na suru Ali Imran i završio suru Ali Imran. Znači, proučio na jednom rekatu šta? Abu suru Bakara, suru Nisa i suru Ali Imran. Koliko je to džuzeva od prilike? Znači, 5,5 džuzeva. Kaže, pa je učinio ruku. Summa raka'a, pa je učinio ruku. Pa koliko je ostao na ruku? Kaže, pa je ostao na ruku onoliko koliko je bio na kijamu. Pa se kaže, ustao. Pa je, kaže, ostao na kijamu, znači na onom drugom kijamu, znači posle rukua, koliko je bio, kaže, na ruku od prilike. Pa kaže, učinio seđdu, pa je na seđdu ostao onoliko koliko je bio šta? Koliko je bio na ruku. Pa je kaže, digao se sa seđde, pa je ostao otprilike koliko je bio na seđde. Tako je bio jedan rekat Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ovako je bio jedan rekat Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I nemojte, draga braću i cijene sestre, da pomislite, ovo je bio poslanik alaihi salatu wasalam, to su bili ashabi, gdje ćemo mi danas, tako. Wallah, ima ljudi koji imaju ovakav ibadet. Ima ljudi i žena koji imaju ovakav ibadet. Ja sam svojim očima vidio, kad sam bio u Kuvajtu, pošto skoro svakog Ramazana budem, vidio sam šeha Abdurrahman Abdul Khaliqa, to je jedan poznati šeha koji ima blizu 70 godina. Šeha Abdurrahman, Allah mu dao svako dobro i dao podario mu dug život, šeha boluje od raka. Međutim, šeha klanja teraviju 2,5 sata. Ko imam? Šeha klanja teraviju 2,5 sata. Znači, otprilike 2 rekata šeha su pola sata. Šeha u Ramazanu prouči 2 hatme. Znači, on kao imam.
Čovjek kada dolazi u mesdžid, on se vuče dok dođe do mesdžida. Kada dolazi do mesdžida, on se vuče da dođe do mesdžida. Međutim, pola sata klanja dva rekata. Dva i pol sata je travija, jedno veće za šeha Abdurrahmanom, Abdulkhaliq. Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi, kao što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu, da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam da bi klanjao noćni namaz bi ajatin wahida. Da bi klanjao noćni namaz sa jednim ajetom. Jedan ajet bi šta? Jedan ajet bi ponavljao. Jedan ajet bi šta? Jedan ajet bi ponavljao. Pa se prenosi da je poslanik sallallahu alayhi wa sallam cijelu noć klanjao sa ajetom, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kaže, ako ih kazniš, pa oni su tvoji robovi. Ako im oprostiš, pa ti si silni i ti si mudri. I poslanik alejhi salatu vesselam je ponavljao ovaj ajet cijelu noć. Zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima. I ovaj hadis što ću vam sada spomenuti, dobro obratite pažnju, u stvari da se dobro na njega podsjetimo. Jer je vezan za nešto što se zove porodica. Vezan je nešto što se zove kuća. Pa pogledajte poslanika alejhi salatu vesselam kako je odgajao svoju djecu. Pogledajte kako se odnosio prema svom zetu. Kako se odnosio prema svojoj kući. Zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Alije radijallahu ta'ala anhu, kaže da jedne prilike po noći, kaže, došao nam je poslanik alejhi salatu vesselam wa taraka al-bab, i kaže, kucao nam je, kaže, na vrata. Kome? Ali radijallahu ta'ala anhu i Fatime radijallahu ta'ala anha. A znate da je poslanik alejhi salatu vesselam volio Fatimu najviše. Poslanik alejhi salatu vesselam svaki put kada bi ušla Fatima, poslanik alejhi salatu vesselam bi šta? Poslanik bi ustao iz ljubavi prema njoj. I volio je Hasana i volio je Huseina. I znali su da mu dođu na leđa dok je na seđdi, i ne bi poslanik alejhi salatu vesselam ustao sa seđde dok šta? Dok ne bi Hasan i Husein, znači, sišli sa njega. Pa nakon smrti poslanika alejhi salatu vesselam, kada Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu izašao i popio se na minber, došao je Hasan radijallahu ta'ala anhu i rekao, kaže, silazi, kaže, sa minbera mog dede. Silazi sa minbera mog dede. I zato znate onaj hadis u ko se zabilježi imam Buhari Muslim od Aisha radijallahu ta'ala anha, da poslanik alejhi salatu vesselam kada je umiro nije mogao da ustane da dočeka Fatimu kao što mu je bio običaj. Pa kaže, pa je zovno i ona se je primakla. Kaže, fasarraha bi shay'in fabakat. Kaže, pa je nešto šapno, pa ona zaplakala. Kaže, thumma sarraha bi shay'in fadahikat. Pa kaže, zatim joj kaže nešto šapno, pa se ona nasmijela. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, pomislila sam, pogledaj sada, plaće, sada se smije. Pa nakon smrti poslanika alejhi salatu vesselam upitala sam je, zašto si se nasmijela, pa zašto si zaplakala? Kaže, onda kaže, kada sam zaplakala, kaže, tada me poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio da će to biti smrt u kojoj će umrijeti. A kaže, kada me drugi put što mi je šapno, kaže, rekao mi je da ću ja biti prva iz njegove porodice koja će mu se pridružiti. Da će biti prva iz njegove porodice koja će mu se... Pogledajte, Allah vam dao svako dobro. Zašto su se smijali? Zato što će se pridružiti Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam. To je bio uzrok njihove radosti. Kaže, obavijestio me da će biti prva iz njegove porodice koja će mu se pridružiti. Znate li koliko je bilo Fatim radijallahu ta'ala anha tada godina? Je bilo 40? Je bilo 50? Je bilo 30? Po jednom rivajetu bilo 23 godine, po jednom 26 ili 27. Kada je umrla, i bila je prva koja je iz poslanikove sallallahu alaihi wasallam porodice preselila 6 mjeseci posle smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa kaže, kao što je došlo u hadisu Buhari Muslima, kaže da je došao poslanik alaihi salatu wasallam pokusao svojoj čerki koju je toliko volio i svom zetu, i kaže, rekao, ela tu salijan. Pa kaže, kad smo otvorili poslanika alaihi salatu wasallam, i rekao, kaže, zar ne klanjate sada? Misleći na što? Na jaciju. Na akša, misliš na noćni namaz. Kaže, ela tu salijan. Kaže, zar ne klanjate sada? Pa Ali radijallahu ta'ala anhu tada odgovorio, kaže, ja Rasulallah, kaže, anfusuna bijedillah. Kaže, naše su duše Allahovim rukama. Ako će da nas probudi, probudi nas. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam otišao govoreći, wa kana l'insanu akthara še'in jadala. Spominjući ajte sura Al-Kahf, koliko čovjek samo voli da raspravlja. Koliko čovjek voli dan. Međutim, pogledajte kako je poslanik alejhi salatu vesselam odgajao svoju porodicu na ibadetu. I zato, draga braćo i cijene sestre, znači svejedno oni od vas koji su u braku ili koji nisu u braku, haram u kući, znači imati haram u svojoj kući, to je ko imati bombu u kući, igrati se sa njom.
I zato vam napominjem ovdje, napominjem na jednu stvar. A to je da danas ljudi ne vode puno računa o nečemu što se zove televizija. Ono, imaju televiziju, međutim napominjem, danas hvala Allahu dželešanuhu, vezano za islamske kanale, imate satelitski kanal. Ako neko hoće, neka kupi satelitski kanal. Neka izbriše sve kanale, neka ostavi samo islamske kanale, na kojima nema, na kojima nema harama. Međutim, da ostaviš u svojoj porodici kanale gdje se spominju, odnosno gdje se prikazuju stvari koje su haram, otkrivene žene i tako dalje, znači da nemojte te stvari sebi dozvoljavati i druge stvari koje su nemoralne. Jer haram po haram, haram po haram, haram po haram, ako išta ruši i razrušava jednu kuću, jesu stvari sa kojima nije zadovoljan uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. I zato čovjek mora da osjeti ljubomoru i da ne dopusti da se u njegovoj kući gleda ili sluša nešto što je zabranio uzvišeni gospodar subhanahu wa ta'ala. Draga braćo i cijene sestre, ibadet ashaba, odnosno ibadet halifa, je bio isti taki, ili da kažemo sličan tome. Pa je tako, pogledajte ibadet Osmana radijallahu ta'ala anhu. Osman radijallahu ta'ala anhu, spomenut ću samo njega, Allah vam dao svako dobro, je ubijen dok je učio Kur'an. Ubijen je dok je učio Kur'an. I zato njegova žena, kada su došli i kada su htjeli da ubiju Osmana radijallahu ta'ala anhu, rekla je, ako ga ubijete, pa znajte da je on u jednoj noći da bi znao proučiti cijeli Kur'an. Ako ga ubijete, pa znajte da je on učio, da je učio u jednoj noći Kur'an. Također što je došlo rivajeta za Osmana radijallahu ta'ala anhu, jeste da je znao na jednom rekatu da prouči cijeli Kur'an. Međutim, Osman radijallahu ta'ala anhu je ubijan, poslanik alejhi salatu vesselam je nagovijestio njegovo ubijanje. I zato je došlo hadis u Muslimu od Ebu Musa al-Ash'ari radijallahu ta'ala anhu. Allah te gledam, da nešćaš vode. Od Ebu Musa al-Ash'ari radijallahu ta'ala anhu, kao što zabilježi ima Muslim u svom sahihu, da Allahu poslanik, da je Ebu Musa al-Ash'ari jednog dana rekao, kaže, danas ću pratiti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. La alzamanna al-yawma Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, danas ću pratiti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam kaže, izašao iz masjida i kaže, pratio sam ga. I kaže, dok nije došao, kaže, dok nije otišao do jednog bunara, jednog vrta koji se zvao Eris. I kaže, tu je ušao u taj bunar, znači ono, bunar, u njemu voda, a sa strane, jeli, u krug, zidić mali. Pa kaže, tu poslanik alejhi salatu vesselam ušao, zagrnuo svoju odjeću i kaže, tu stavio noge. A ja sam, kaže, stao na vrata tog bunara, na vrata tog vrta, da čuvam, jeli, kao stražu, da budem bawab, onaj koji čuva vrata, Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže, tako sam bio tu, kaže, dok nije došao neko i pokusao na vrata. Pa sam rekao, ko je? Pa je rekao Abu Bakr. Ovaj hadis je gdje? U Muslim. Kaže, otišao sam da Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i rekao sam, ja Rasulallah, Abu Bakr. Prati, čekajte, ču, treba pravati od ofan. Uti tam su se. Off on. Ako im se sluša, na kuđu odu nek slušaju. Tamo piju kafu i slušaju. La havla wa la kuvvata illa billah. Gdje stavio ovo? Gdje stavio ovo? Hajde, mako. Off on. Off on. Kaže, čujem se sada. Off on. Kaže, pa sam otišao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao, Ebu Bekr je sta'zin. Ebu Bekr traži da uđe na vrata, da uđe. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Kaže, dozvoli mu i kaže, obraduj ga jannetom. Subhanallah. Pogledajte počasti ashab Allahom poslaniku alaihi salatu wa sallam. Da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala preko jezika poslanika alaihi salatu wa salam obradovao džennetom dok su bili na dunjalku. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala obradovao džennetom dok su bili na dunjalku. I zamisli kako je čovjeku da hoda dunjalku, ma da zna da će biti ustavnika džennet. La havla, la kuvvete, illa billah, da Allah popravi naše stanje. Pa kaže, pa sam tako bio, pa je kaže, došao Ebu Bakr, učinio isto tako. Zagrnuo svoju odjeću i kaže, ušao i seo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam kaže, tako čekao, pa je kaže, došao opet neko na vrata. Pa sam rekao, ko je? Pa je rekao, Omer, da je Omer radijallahu ta'ala anhu.
Pa sam odšao Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i rekao ja Rasulallah, Umar istezen alejk. Umar traži izun. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Izen lehu ve beširhu bil dženne." Kaže dozvoli mu da uđe i kaže obraduj ga džennetom. Pa ušao isto tako Umar radijallahu ta'ala anhu i sjeo ko što je sjeo šta Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Pa sam kaže ustao, kaže dok nije došao opet neko na vrata. Pa sam rekao ko je? Pa je rekao Osman radijallahu ta'ala anhu. Pa sam došao Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i rekao Osman istezen alejk. Osman radijallahu ta'ala anhu traži da uđe. Pa me poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Izen lehu ve beširhu bil dženne ala musibe ala balwa tusibuhu." Kaže dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom radi musibeta koji će ga zadesiti. Obraduj ga džennetom radi musibeta koji će ga zadesiti. Pa sam otišao i rekao sam poslanik alejhi salatu vesselam: "Ti dozvoljava i obraduj te džennetom radi musibeta koji će te zadesiti." Taj musibet je bio ubistvo Osmana radijallahu ta'ala anhu. A to je da su došli oni koji su se digli munafici, koji se pobunili. Da ukratko da ne govorimo sad o istoriji. I opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu. I toliko da mu nisu dali da pije vode. Pa je zabilježio Abu Ja'la u svom musnadu. Kaže onog dana kada je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu. Kaže da je tog dana oslobodio 20 robova. A'taqa 20 raqaba. Oslobodio 20 robova. Kaže, ovo lebi se saravil. I kaže, obuko je pantale. Znači, pantale u smislu ono slično što mi sada oblačimo. Znači, ove pantale ili bermude ili nešto tako. Znači, što ima ove nogavice. Ne znači ono što je kao, znači, galabija, u stvari što je suknja ili haljina. Nego ono što ima nogavice. Kaže, a nije obuko to nikada prije. Niti u džahilijetu, niti u islamu. Osim tog dana. Nije obuko takvu vrstu odjeće nikada prije. Niti u džahilijetu, niti u islamu. I kaže, rekao je da mu se donese mushaf i otvorio mushaf i počeo da uči mushaf. Znate li zašto je obukao ovu odjeću? Obukao je ovu odjeću zato što je bio stidan. I što je znao da će tog dana biti ubijen. I bojio se, odnosno bio je toliki je imao stida i pomislio da kada ga ubiju, da kada padne, da će se otkriti njegovo stidno mjesto. I zato je došlo da je te noći Osman radijallahu ta'ala anhu da je to učinio zato što je to inoči vidio poslanika sallallahu alaihi wa sallam usnu koji mu je rekao: "Ja Osman, ahasaruk." O Osmane, kaže, jesu li te opkolili? "Ja Osman, atašuk." O Osmane, jel ti ne daju vode? Pa kaže, ne daju Allahu poslanić. Pa mi je poslanika, kaže, vidio sam poslanike Abu Bakra i Omera. Pa kaže, pa su mi rekli: "Isbir, fa inneke muftirun ma'ana lejla." Jer svano je tog dana također kao postač. Rekao je, kaže, saburaj, kaže, ti ćeš ovu noć iftariti sa nama. Isbir fa inneke muftirun ma'ana lejla. Kaže, saburaj, kaže, ti ćeš sa nama iftariti ovu noć. Ovo je Osman radijallahu ta'ala anhu. Ovo je njegov ibadet. Znači, kad ubijen je bio dok je učio Kur'an. I nije tada pomislio, pa hoću li ovako, hoću li ovo, nego pogledajte, subhana Allahu i robovi, pustaju stvari Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači, pustiš se Allahu i tabaraka wa ta'ala, odredbi i njegovom određenju. Draga braći, cijenje sestre, taki je bio ibadet salafa, posle. Tako se prenosi za imama Šafiju, rahmatullahi alaihi, da imam Šafija u Ramazanu učio 60 hatmi. Da imam Šafija u Ramazanu da je učio šta? Kana lehu situna hatme. Da imao 60 hatmi u Ramazanu. Ono što je također bio od adeta selefa, jeste da učenjaci selefa, koji su bili poznati po drugim naukama, kao što je bila nauka hadisa, kao što je bila nauka, da bi sve te nauke ostavljali i da bi se posvećivali samo učenju Kur'ana. Da bi sve te nauke ostavljali i posvećivali se učenju Kur'ana. I zato Allah vam dao svako dobro. Znači, Ramazan, kada dolazi, čovjek bi trebao u tim danima da provede mnogo vremena družiti se sa Kur'anom. Znači, i zato se vraćamo na ono važnost učenja. Znači, ako ne znaš dobro učiti, kako ćeš ibadet? Kako ćeš osjetiti slast ako ne znaš šta? Ako ne znaš da učiš. I zato trudite se da naučite Allah da svako dobro. I zato čovjek, znači, ljudi ima mašala koji Ramazan uče 10 džuzeva dnevno. Znači, pored obaveza koji imaju 10 džuzeva uči dnevno. Koji uči više možda od toga. Da Allah tabarak wa ta'ala popravi naše stanje. I zato sam mislio sada da se dotaknem nešto što je vezano za učenje Kur'ana. Draga braći, cijene sestre,
učenjaci kada govore o vrijednostima učenja Kur'ana. A znate, o tome smo govorili da su učenjaci pisali zasebna djela u kojima su govorili o vrijednostima učenja Kur'ana. Imam Kurtubi kada govori o vrijednostima učenja Kur'ana kaže da je prva vrijednost učenja Kur'ana da budeš svjestan da je to Allahov govor. Da budeš svjestan onda kada učiš da tvoja usta, da je Allah tabarak wa ta'ala počastio tvoja usta da uči Allahov jalla šanuhu govor. I zato pogledajte te počasti koju Allah tabarak wa ta'ala dadne onome koji uči Kur'an. Da uči nešto što je Allahov tabarak wa ta'ala govor. Također od vrijednosti učenja, od stvari koje podstiču na učenje Kur'ana, jeste da zamisliš i da pomisliš na ahiret. I da će onome koji je na dunjalu kućio Kur'an, na sudnjem danu, kao što je zabilježio Abu Davud u svom sunenu, biti rečeno, yuqalu li sahibi al-Qur'ani yawm al-qiyamati iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Iqra wa rattaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Uči i peni se onako kao što se učio na dunjalku. Jer džennet ima deređe. Allah dao svako dobro. Je okupio nas u džennetu kao što nas je okupio sada ovdje. Džennet ima šta? Deređe. I neće sad biti na istoj deređi. I neće sad zaslužiti šta? Istu deređu. Međutim, kako će čovjek zasluživa te deređe? Opet shodno dijelima na dunjalku. Pa će tako onome koji učio Kur'an na dunjalku, misle se koji ga je učio na pamet, jer vidjet ćete na što je sada ovdje misle, bit će mu rečeno uči penise. Kaže, fa inna manzilateke inda ahiril ajati kunta takrauha. Kaže, jer kaže, tvoja je deređa, kaže, kod posljednjeg ajata kojeg si znao. I zato Allah mi da ufatiš svakom dan da naučiš nekoliko, da naučiš ajata šta? Nekoliko deređa više. Ima li kome od vas kad bi sad neko došao i rekao hoćeš li da danas zaradiš koju deređu da bi rekao neću? Nema sigurno. Zato Allah vam dao svako dobro. Da gledate da svaki dan naučite nešto. Zasluži jednu deređu džennetu inša Allah i ta'ala više. Također od stvari koje podsjećaju na učenje Kur'ana između ostalog je hadis kao što je, koje je zabilio imam Muslim u svom sahihu od Ukbe ibn Amira radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike poslanika alaihi salatu wasalam rekao, kaže, ko bi od vas volio, kaže, da ode do Buthana ili Aqiqa, to su dva ovako pregrađa Medine, blizu tu Medine, i kaže da ode tu i kaže da dovede dvije deve, da dovede dvije debele velike deve. Deve su bile nešto najvrijednije kod Arapa. Znači da samo odeš i šta tamo, džabe da ti bude, dovedeš i ono je tvoje. Pa kaže Allahu poslanici, ko to ne bi volio? Kaže da odeš u mesjid i kaže da naučiš dva ajeta. Kaže bolje ti od dvije deve. Da odeš i da naučiš tri ajeta, bolje ti nego tri deve. Da odeš i da naučiš četiri ajeta, kaže bolje ti je nego četiri deve. I tako, kaže, koliko ajeta naučiš. Pogledajte, ovdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam im spominio stvari dunjaluka, kako bi im približio znači tu ahiretsku nagradu. I zato koliko čovjek možda dođemo nekada da požudi za dunjalukom, znači pogledajte kako lahko možeš ostvariti veliku nagradu kod svog gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato je selef govorio, Allah vam dao svako dobro. Zato je selef govorio, kaže, pozabavili smo se Kur'anom. Zapamte dobro ovu izreku. Kaže, pozabavili smo se Kur'anom, pa nas je Allah obasao svojim beričetom. Pozabavili smo se Kur'anom, pa nas je Allah šta? Da kažemo, zatrpo svojim beričetom. Znate li šta je beričet? Beričet je hajr i dobro. Odnosno, mnogo dobra ili višak dobra. Da ti Allah žele šanu dadne hajr, odakle se šta? Odakle se i ne nadaš. Da ti Allah Đelešanu dadne pogledaš svoju porodcu, pogledaš svoju ženu, pogledaš svoju djecu, da vidiš u njima hajr. Da ti Allah Đelešanu naučini nesretnim kada su u pitanju tvoje djece. Da Allah tabaraka wa ta'ala ti dadne da budeš zadovoljan sa svojom djecom. I zato zamislite, na primjer, kako je za čovjeka koji je muslima, na primjer, da vidi da mu je dijete hafiz Kur'an. Ili da mu dijete zna toliko ili toliko. Međutim, ona kuća koja se brine da sačuva Allahu Đelešanu govor, Allah Đelešanu će u toj kući dati hajra i beričeta. Ja sam, subhanallah, jedne prilike bio na jednom tako skupu, bio je u Džiddi. I gdje govori jedan šejh iz Jemena. I kaže ovaj šejh iz Jemena, kaže, meni je Allah Đelešanu podario 11 zvijezda. Misleći na 11 djece. I kaže, svako od njih je hafiz Kur'ana.
najmanje jednog rivajeta, kaže među njima ima oni koji znaju 7 kirajeta, koji znaju koliko kirajeta tako dalje. Međutim svako od njih najmanje zna šta, a? Zna jedan rivajet, odnosno zna jedan kirajet. Kaže 11 djece Allah dželešanu mi je dao da su svi hafiz. Draga braćo, da naučiš Kur'an, da postaneš hafiz, to je počast od uzvišenog Allaha tebarek ve taala. Kao što je odgovornost. To je počast od uzvišenog Allaha tebarek ve taala, kao što je odgovornost. I zato kaže ulema, koga Allah dželle šanu poduči Kur'an, to jest ko postane hafiz, kao da mu je dato poslanstvo u njegove grudi. Kao da mu je dato šta? Poslanstvo u njegove grudi. Znači, može li se poslanstvo zaslužiti? Ne može. Poslanstvo Allah dželle šanu odabire. Allah yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Allah odabire među melecima, među ljudima poslanike. Odabire među poslanicima koga hoće. Odabire među ljudima poslanika, opet među poslanicima odabire ljude, među melecima odabire određene i tako dalje. Tako kome Allah dželle šanu podari svoj govor, on ga je odabrao. I zato znajte da Allah dželle šanu svoj govor ne stavlja osim u čisto srce. Hoće li se to srce kasnije isprljati i zaslužiti džehennem, da Allah tebarek ve taala nas od njega sačuva, kao što ćemo spomenuti, to je druga stvar. Međutim, onog momenta kada Allah dželle šanu nekoga podučio Kur'an, neka zna da je Allah tebarek ve taala svoj govor stavio u čisto srce. Hoće li se to srce posle toga uprljati, to je odgovornost onoga koga je Allah dželle šanu podučio. I zato pogledajte kolika je to šta počast. I zato, na primjer, vidite nekada ljude koji su inteligentni, pametni. Međutim, nije Allah dželle šanu podučio Kur'an. Međutim, s druge strane, vidite čovjeka, neću reći koji je prosječan, nije prosječan, jer pogledajte šta je. Međutim, u inteligenciji je možda puno manji od nekog inteligentnog. Međutim, pa ga Allah dželle šanu podučio, odnosno počastio da bude hafiz Kur'an. Međutim, kao što rekao, kao što je to počast, isto je tako odgovornost. I zato znate, Allah vam dao svako dobro. Hadis u Muslimu od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu. Da Ebu Hureyre jedne prilike ušao u Medinu i da su mu rekli, pričat ćeš nam hadis koji su čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže, pričat ću vam hadis, nije bio niko tu osim mene i Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Kaže, pa se unesvijestio Ebu Hureyre. Pa kaže, došao sebi. Pa je rekao, pričat ću vam hadis koji sam čuo od Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Pa se unesvijestio Ebu Hureyre. Pa je došao sebi, pa je rekao, pričat ću vam hadis koji sam čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je šta? Pa se opet unesvijest. Pa onda došao sebi i rekao, kaže, čuo sam Allahov poslanika alaihi salatu wasalam je pričao i rekao, o Ebu Hureyre, prvo koga će Allah dželle šanuhu prozvati na sudnjem danu, jeste onaj koji je učio Kur'an, koji se borio na Allahovom putu i koji je udjeljivao. Pa će onome koji učio Kur'an biti rečeno, zašto si učio? Pa će reći, učio sam Allaha radi, pa će biti rečeno, lažeš, učio si šta? Učio si da ljudi kažu kako učiš. Pa isto onaj koji je dijelio, isto onaj koji se borio na Allahom od Jalešanu putu. Pa onda kaže poslanik alaihi salatu wasalam, ja Eba Hureyre, inna ha ula i thalath, kaže, ova trojica, među njima je ko? Hafs Kur'an. Kaže, zaista ova trojica su awalu khalqi la tusa'aru bihimu naru jevme l'qiyana. Su prva, kaže, Allahova stvorenja sa kojima će se potpaliti džahennemska vatra. Su prva Allahova stvorenja sa kojima će se šta? Potpaliti džahennemska vatra. Da nas Allah tebarek ve ta'ala od toga sačuva. I zato, draga braćo, od prakse poslanika alaihi salatu wasalam je bila da traži dovu od ashaba, da dove za njega. To je poniznost poslanika alaihi salatu wasalam. I ashabi su tražili jedni od drugih dovu. Pa je tako zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu da Abdullah ibn Umara kaže, istadantu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam fil umra. Zatražio sam izun od poslanika alaihi salatu wasalam da obavim umru. Pa mi je rekao, kaže, la tansani fi dua'ika ya uhayy. Kaže, nemoj me zaboraviti u svojoj dovi, o moj mali brate. Kome je poslanik alaihi salatu wasalam, kaže, Abdullah ibn Umar. I zato, draga braći i cijene sestre, moramo tražiti, znači da postane naš ade, da tražimo jedni od drugih da dovi. Ja ovdje koristim ovu priliku, tražim od vas da dovijete za mene, za siromašnog Allahovog roba, da me Allah naučini od ovih. Da me naučini od onih sa kojima će se potpaliti džahannamska vatra. Allah vam dao svako dobro. Ono također, da kažemo što je od odlika ili vrijednosti učenja Kur'ana. Na ovo dobro, brate, pažno, Allah vam dao svako dobro. Što onaj koji se druži sa Kur'anom, dobije jedno dostojanstvo, jedan ponos.
dobije dostojanstvo i dobije ponos. I zato vidite ulamu, zato vidite učenjake, zato vidite one koji se druže sa Kur'anom, kako imaju dostojanstvo i kako imaju ponos. Pa makar nekada da će šta, to biti na njihovu štetu ili da će im otići glava i tako dalje. I zato pogledajte, Allah vam dao svako dobro primjer iz sure Jusuf. Vi znate da Jusuf alejhi salatu vesselam bio šta? U zatvoru. Pa onda, nakon određenog vremena, bilo mu rečeno, hajde šta, izađi iz zatvora. Nije bilo nikakvog suđenja. Niti su ove priznale da su ga šta nagovarale. Nego samo došao, falamma jahur rasul, nego bilo rečeno da izvedu Jusufa alejhi salatu vesselam iz zatvora. Međutim, nisu bili rekli nevin. Nego samo, hajde, eto, iz milosti izađi. Pa kad je došao iz ostanik Jusufu alejhi salatu vesselam, da mu kaže da izađi iz zatvora, šta rekao Jusuf alejhi salatu vesselam? فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوة التي قطعن ايديهن كم يدشوا اذا استني قد لدار ده مكاجه izlazi iz zatvora ili rekao izlazim ne kaže kaže nego idi ti se vrati i kaže pitaj one žene zašto su posjekle svoje ruke kada kažu zašto su posjekle svoje ruke onda izlazim iz zatvora a neću izaći iz zatvora u smislu da ste mi vi oprostili da ste mi vi preš ne nego imaju dostojanstvo, pa makar da će biti u zatvoru. Idite i reci zašto ste me zatvorili i zašto me sada puštate. Tako vam Allah, zar to nije dostojanstvo? Pogledajte kako nas uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kroz ovaj kuranski ajet uči dostojanstvo. I zato ulema koja se druži sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom ima dostojanstvo. Međutim, oni koji su svoje znanje uzeli da se sa tim približe vladarima, da dođu do dunjaluka, oni su izgubili dostojanstvo. Oni su izgubili svaki vid dostojanstva. I zato imam Gazali, rahmetullahi alaihi, kada govori od koga uzimaš znanje, od koga uzimaš ilm, kaže, bježi od alima koji se približio dunjaluku, kaže, firarake mine šeitan. Kao što kaže, bježiš od šeitana. Od alima koji se približio dunjaluku, kaže, bježi od nje. Arapi imaju običaj da kažu, kaže, firarake mine esad, kao što bježiš, kaže, od lava. Ode kaže, ne, kaže, kao što bježiš od šeitana. I zato ulema, kada pogledate u njihove živote. I zato ću vam sada spomenuti neke stvari iz biografije uleme. Kad vidite neke stvari iz biografije uleme, čudite se. Imam Hamza, jedan od imama kirajeta, nije prihvatio, pogledajte šta je čaša vode, nije prihvatio da popije čašu vode, da mu da čašu vode nekod pretke. Koga podučava Kur'an? Kako sam ja sad rekao, idi danes. Idi danes. Imam Hamza, da imam Hamza bio, da Allah oprosti meni, ne bi razumiješ ti rekao. Zašto? Zato što ti podučava Kur'an. I mislio bi da je to donošenje vode, da je to uzimanje naknade za podučavanje. Toliko nisu htjeli da učine, da ne bi njihovo podučavanje Kur'anu bilo šta? Podučavanje para radi. Znači, pogledajte doze. Jedne prilike se je desilo u životu Selefa, da jedan alim došao kod trgovca. Ja sad ne zamaram imenima. Došao je kod trgovca i rekao mu, koliko ti košta ovo? Naprimjer, odjeća neka. Pa kaže ovaj, kaže, košta naprimjer 100 maraka. Kaže, može li meni za 80 maraka? Kaže, evo ti za 80 maraka. Kad je sve to saznao jedan njegov prijatelj koji je bio alim, piše mu pismo i kaže, čuo sam, do mene je došlo da si svoju vjeru prodao radi dunjaluka. Čuo sam da šta? Da si svoju vjeru prodao radi dunjaluka. Kaže, došao je do mene da si otišao da kupiš to i to, pa si rekao čovjeku, koliko on ti rekao toliko, ti im rekao daj za toliko. A kaže, on ti je, kaže, spustio cijenu zato što je znao tvoju bogobojaznost i tvoje znanje. Kaže, tvojom bogobojaznošću i sa svojim znanjem si, kaže, to kupio. Kaže, bojim se da ne budeš od onih koji se smijavaju sa Allahovim ajetima. Da ne budeš od onih koji se smijavaju Allah. Pogledajte dostojanstvo. Ide glava nekada, ali čovjek ima svoje dostojanstvo. I zato, subhanallah, šejh Kureim, Allah mu dao svako dobro. Allah je dovite za šejh Kureima. Znači, za šejh Kureima velikog. I mali šejh Kureima. Za velikog šejha Kureima dovite. I za malog, inša Allah, da ga učini ko veliki. Ko šejh Kureima, znači, ko šejh Kureima da uđeš, da učiš, znači, nije mala stvar. Nije mala stvar. Ja sjećam se kad sam prvi put došao ko šejh Kureima da učim. Naš brat Damir, Allah mu dao svako dobro. Nazvao šejha i pitao da me primi i kaže šejh, hajde, dođi. Ja došao sad ko šeha, ulazim ja prvi put sa šehom, a ja sam prije znao šeha. Šeha je strah i trepet, znači, da te šeha jednom pogledat, nešto kaže. Ja sam došao ko šeha, ovako im sjedio, ovako ko tu, ja sam ovdje sjeo, kaže šeha, kaže, što si došao? Ja šeha došao da učim.
Kaže, vallaj, nemam vremena za tebe. Kaže mi, ajši, vallaj, došao iz daleka, došao da učim pred tebe, ostavio sam ženu, ostavio sam djecu, ostavio sam sebe, zadužio sam se da kupim kardan. Vallaj, nemam vremena za tebe. Kaže, naš nekog svog učenika da učiš pred njim. Ja goniš, vallaj, hoću da učim pred tebom. Kaže, hoću da učiš pred tebom, hadi kaže, uči, ajih, nas odorbe metanule. Hadi kaže, uči po Jakubu, hadi uči po Kalunu, hadi uči po ome, hadi po, ja alhamdulillah, proučim po ome, proučim po ome. Kaže, vallaj, opet nemam vremena za tebe. Kaže mi, ajši, molim tako, Allah mi ne sjećam se momenta da sam se više znao i da mi je više bila tego bako tada. Gledam čovjeka, došao do njega tako blizu i onda šta? I onda nema. Isto obedne dođeš do mlade, samo i kaže neću. Kaže še, volaj, hajde, ono, kreni, pa ćemo vidjeti, pa će biti vremena. Hamda, ja sam tu krenuo i hamda, fa'ala Allah, te bar, ka'ala Allah otvori put. Allah je sam dao da smo završili brzo jednu hatmu, počeli drugu hatmu i tako dalje. Ko šeha je došao, jednom su bili dolazili ljudi, na jedan događaj, ja nisam bio tu. I došli i kažu, šeha, možemo da učimo kod tebe. Kaže, šeha, nemam vremena za vas. Možemo da učimo, možemo da... Oni došli doli iz Arabskog zaljeva, imaju puno para. Kažu, šeha, vallaj ćemo ti platiti. Toliko je toliko. Kaže, šeha, tako mi Allaha jednog jedinog, dok sam ja živ, nećeš predamnom jednog jedinog harfa proučiti. Pa kaže, sad ti daj koliko hoćeš. Dok sam ja živ, predamnom nećeš proučiti šta? Jednog jedinog harfa. Jer ja, kaže, ne uzimam pare. Zašto? Za podučavanje Kur'ana. I zato, znači, druženje sa Kur'anom, Allah dao svako dobro, uzrokuje kod čovjeka ovu stvar. I zato govoriti o biografiji naše uleme, jedna velika, da kažem, potrebna stvar. Ja, inšallah, ta'ala, sam imao namjeru da jednom održim, odnosno napravim jedno predavanje od onoga što je Allah, sa čim je Allah, tabarak wa ta'ala, počastio moje oči da vide. Da moje oči vide od stanja uleme i od stanja šejhova. Međutim, inšallah i ta'ala, nekad ako nas Allah poživi, međutim sad ću spomenuti samo ukratko nešto. Nešto od biografije da vidite, ljudi normalno sve koji spomenu, to su sve šejhovi bili koji su podučavali Kur'an, kirajit i tako dalje. Da vidite kako je bio njihov život sa Allahom tabaraka wa ta'ala. Odnosno, šta Kur'an radi od ljudi? Kako je bio njihov život sa Kur'anom? I šta Kur'an radi od ljudi? Draga braćo i cijenje sestre, čuo sam od šeha Ejmena Suvejda. Ne znam da li znate koji je Ejmen Suvejd, onaj što na programu Ikre i drugima ima one emisije. Jedan od najvećih imama danas u ovom vremenu šehova kirajeta. Allah te barek ve ta'ala me počasti, učio sam. Pred jedno što sam čuo od šeha, kaže, ja sam, kaže, učio kod svog šeha Abdulaziz Ujuni Sud. Ovaj šeha Abdulaziz Ujuni Sud je bio njegov šeha iz Himsa, iz Sirije, iz grada Himsa. Bio je čovjek alim u fiku, u kirajetima, međutim, pored svega toga, bio bogobojazan. Kaže, še govoreći o njemu, kaže, ja sam jedne prilike, kaže, išao kod njega u Hims, i kaže, učio pred njim, i kaže, jedne prilike me še vidio kako sam nemaran prema džematu. Ono, vidio da se desio da je bio namaz, da nisam klanio u džematu. Še Abdulaziz iz Ujuni Sud nije bio ashab ni tabi, bio iz ovog vremena. Pa kaže, zovno me i posavjetuo. Znači, to bi otprilike, znači, šeha Abdulaziz Ujuni Sud, moj dedo, a tvoj abedin pradedo u ovoj nauci. I kaže, zovno me, i kaže, sine, kaže, klanjaj namaz u džematu, ovo ono. Znači, to je bio stari čovjek, 50-60 godina. I kaže, nakon što me posavjetovo da klanjam, kaže, namaz u džematu. Kaže, šehe, kaže, ovako spustio svoju glavu. Kaže, od stida. Kaže, rekao mi, kaže, o sine. Kaže, ja se ne sjećam da sam u svoje 12. ili 13. godine klanio ikada i jedan jedini namaz sam. Ne sjećam se da sam ikada od svoje 11. ili 12. godine klanio jedan namaz sam. Da sam klanio munferidan. Nego sve što znam da sam klanio od namaza, klanio sam kako? Klanio sam u džematu. Nego sve što znam da sam klanio, klanio sam u džematu. E, moja braću, gdje smo mi od svega ovoga? Da nas Allah tabarak wa ta'ala počesti. I da nam Allah tabarak wa ta'ala oprosti. I da nas Allah tabarak wa ta'ala naponizi na sudnjem danu. Kaže, ja se ne sjećam u svoje 12. ili 13. godine ili 11. ili ne znam tačno, kaže, da sam klanio munferidan. Zatim priča ših Ejman, kaže, jedne prilike smo, kaže, bili, kaže, na umri. Kaže, ulema iz Sirije bila, kaže, posjetila Saudijsku Arabiju. I kaže, bili smo između ostalo u Grijadu, bili u Džiddi, kaže, dolazimo sada u Medinu. I kaže, srećemo na aerodrom u Medinu. Kaže, izlazimo iz aviona, ono, na aerodromsku pistu. I kaže, šejh, kako silazi na aerodromsku pistu, kaže, govori meni, kaže, dahal el vakt,
Kaže, onda stupilo vrijeme. A govorim njemu, jer je znao sam, govori šejh, znao sam šta ću raditi. Jer on je uvijek u prvom vremenu namaz klanio. Ja mu kažem, šejh, jes nastupilo vrijeme, ali evo sada poslaniku je džami, inšallah, tamo ćemo klanjati. Kaže, dakle, vakt. Kaže, nastupilo vrijeme, kaže, namaz u prvom vremenu je, kaže, bolje od namaza. Kaže, poslaniku je džami. Kaže, samo, kaže, svoju odjeću stavio ispred sebe, Allahu akbar, Allahu akbar, prouči ezan, kaže, napisti. Ljudi izlazi iz aviona. Kaže, svi ljudi što su bili tu, kaže, svi se samo, kaže, poredali iza šejha i kaže, Allahu akbar, klanjali namaz u džematu. Kaže, as-salatu fi waqtiha afdalu min as-salati fil masjidi nabawi. Kaže, namaz u prvom vremenu je bolji od namaza u poslaniku sallallahu alaihi wa sallam džami. Draga braćo, onaj koji se druži sa Kur'anom, Allah vam dao svako dobro. Allah dželle šanu dadne nešto na njegovom licu. Dadne nur na njegovom licu. I ovaj šeheh Abdulaziz u Juni Sud, o kojem vam govorim, on je otišao kod jednog svoj šeheha u Egipat. Šeheh Ali Dabba se zvao. Šeheh Ali Dabba. Kaže, kad je došao kod njega prvi put, došao iz Sirije u Egipat da uči kod njega. Posle hađa došao do Egipat. Kaže, prvi put kad je došao kod njega, kaže, šeheh Dabba ga pogledao. Rekao mu, kaže, ja bunajit, hel tu ridu uđizake fil kiraat? Kaže, sine, hoćeš da ti dam iđazu kirajitima? Da ti dam, znači, diplomu. Međutim, ništa. Da, onaj, da, hoće da ti dam iđazu iz kirajita, da ti dam diplomu. Kaže, ja bila izvijem sudu i govorio, vallaha, ja sam došao, kaže, da učim. Znači, ne samo radi diploma, iđaza i toga, nego došao sam uistinu od tebe učinu. Kaže, dobro. Kaže, kad je završio sa njim, kaže, kada je učio nakon određenog vremena, kad tijelo da ide, kaže, pitao ga, kaže, Boga ti šir, kaže, ja kad sam tek od tebe došao, kaže, ti si meni rekao, hoćeš li da ti dam iđazu iz kirajeta? Kaže, ja sam uistinu imao i kirajeti, prijatelj, učio sam i kod ovog šeha, kod ovog šeha, kod ovog šeha. Međutim, kaže, kako si znao, kaže, da imam kirajete? Kaže, mi kaže, sine, oni koji se druže sa Kur'anom, Allah da nešto na njihovim licima. Oni koji se druže sa Kur'anom, Allah da i prosvjetli njihova lica. Kaže, po licu sam ti znao da si od onoga koji ovo izučava. Ova naša braća što su bila, što uči Allah im dao svako dobro, što su bila u Medini, vidjeli su šeheh Tamima. Šeheh Tamim Zu'bi, jedan od najvećih učenika šeheh Abdulaziz u Juni Sud. Ako neko hoće da nađe šeheh Tamima Zu'bija, ako posjeti poslaniku sallallahu alaihi wa sallam džamiju, ja ću mu reći ukratko kako da nađeš i Tamima Zu'bija. Znači, znate, kad uđete u poslaniku alaihi salatu wasalam džamiju, Allah nas počastio. Kaže, kad uđete u poslaniku alaihi salatu wasalam džamiju, sada znate gdje je tamo je ovako, na primjer, ako je sad tamo, zamislite da je sad tamo kibla, normalno kibla je suprotno. I sad ima ono otvoreno i sad ima lijevo tamo novi dio harama. Odete tamo lijevo novi dio harama i tražite jednog čovjeka koji je naslonjen na zid, a nikad u svom životu niste vidjeli nurli lice od tog lica. Kada vidite nekoga čije nikad niste lice vidjeli više nurli od tog lica, znajte da je to šetemi. I nemojte ga pitati sti šetemi, nego to je šetemi. Ovaj subhanallah šeheh Tamim Zu'bi je, znači, tako da kažem, jedno čudo. Mene Allah tabaraka ta'ala počestio ovog siromašnog Allahovog roba da sam učio ko šeheh Tamim. Ja sam to spominio nekde, ovo spominjem. Znači, da vidite, znači, govorimo o vrijednosti ovih ljudi. Ja sam pokušavao da nekoliko puta da učim ko šeheh Tamima. Jednom sam došao, odbio me, nije mi dao. Jednom sam došao kod njega, došao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem džamii, htio sam samo da ga posalamim. Ja nisam mislio ikada da mogu da to šta, da dobijem, da zaslužim to, da učim pred njim. I otišao sam pos Afšama i nisam ga našao. Poslije, ja se htio sam da idem za Meku. Pa jedan brat reče, Allah vam dao svako dobro, nagradio ga džennetom. Kaže, šta misliš da odemo sada da vidimo li šeheh Tamim tamo? Ja sam rekao, hajde. Mi smo došli tamo kad stvarno šeheh Tamim. Ja sam posamio se sa šejhom, poljubio ga u ruku. Rekao, tako, ja sam došao šeheh, samo da je poselam, Allah dao svako dobro. Došao sam da učim kod toga, i kod jednog drugog šeha sam bio učio tada, u Mekki. Ti izbio tada tu, Allah dao svako dobro, Mirza. Bio se koji šeheh Šabana kad smo učili. Allah te počeste da vidiš. Rekao sam, došao sam šeheh kod toga da učim, nisam još počeo da učim, učio za koji dan. Šeheh se samo ovako krenuo, pogledao mi, kaže, ako se nešto desi sa njim, kaže, dođi kod mene da učiš. Ako se nešto desi sa njim, dođi kod mene. Ja nisam mogao vjerovati da je to šeheh Tamim. Ja sam otišao, rekao sam ljudima, ovo nije šeheh Tamim. Znači, da šeheh Tamim kaže nekome od sebe, dođi da učiš kod mene, to nije moguće. Subhanallah, vratio sam se u Mekku, tu noć ovaj šeheh kod kojeg sam trebao da učim, šalje mi poruku, kaže, izvini, neću možda još da dođem za 10 dana. Allah, je to mi je bilo gore nego ne znam što. Došao sam da učim, međutim čovjek nikad ne zna gdje je hajr. Vratim se u Medinu kod šeheh Tamima i počnem učiti kod njega. Allah, alhamdulillah, Allah mi je da učio sam jedno vrijeme. Ja na kraju kažem šehu,
Ovo ću vam sada reći, Allah mi, ja ovu stvar nisam naučio, nisam vidio osim, osim kroz ovo sada što ću vam spomenuti. Rekao sam šehu na kraju, šehe, nije od edeba da te pitam, međutim, hoću da te pitam, što si ti meni rekao da ja učim kod tebe? Ja znam koliko si ti žestok i koliko ti ovo razmišlji. Kako si meni rekao da ja učim kod tebe? Šehe se okrenuo, nasmijao i pogledao, kaže, kaže, možda je tvoja majka zadovoljna sa tobom. Pa ti Allah dao sebebom dobročinstva prema njoj, da Allah moje srce okrene prema tebi. A kaže, ni ja ne znam zašto sam, kaže, prihvatio. Ali kaže, možda ti je samo majka zadovoljna s tobom, pa ti je Allah dobročinstvo prema njoj, moje srce okrenuo prema tebi. Subhanallah, ja nisam bio nikada prije toga osjetio, niti razumio, da kažem tako, šta znači, kakve puteve otvara dobročinstvo prema roditeljima. Međutim, vidio sam tada, znači, kroz ovo što sam spomenuo, da Allah tabarak wa ta'ala utječem se od spominjanja ja. Također, od stvari koje sam bio vidio tu ko šeitemima, šeitemim kada dođe, kada sjedne u haram, on kada sjedne, ovako dođu mu odmah dvojica, dođu mu učenici, donesu mu dvije čaše vode. I stave dvije čaše vode, šta? Onaj, stave ispred njega. Ja isto tako jedne prilike sam došao i bio sam prvi koji sam učio i otišao sam, vidio ja što grahe drugi, hoću ja da isto to uradim. Ja odem i donesem i stavim ispred šeha dvije čaše vode. Šeha se nas mi kaže, što znam je dvije čaše vode? Ja, Allah, ne znam. Drugi donese dvije čaše vode, kao što nije znao jednu. Vala je govori, ne znam, vidim, donese dvije čaše vode, pa donio ja dvije vode. Kaže, ispričuš ti, kaže, sada priču za ove dvije čaše vode. Kaže, ja kad sam učio kod svog šeha, to je šeha Abdulaziz ibn Saud. Kaže, kad ulazio u mesjid, kad ulazio, kaže, u džamiju, gdje bi šeha učio, kaže, ja bi nosio čašu vode i, kaže, stavio ispred šeha. Ako šeha hoće da pije, da pije, ako neće da pije, neće. Nikada ne bi sjeo pred njim, da pred njim učim, a da ne bi mu stavio šta? Da mu ne bi stavio čašu vode. Kaže, Allah najbolje zna, radi te moje iskrenosti u tom dijelu, Allah je mene duplo nagradio. Sada, kaže, dođu moji učenci, kaže, vallaj, bez mog traženja. Kaže, tačno mi donesu dvije čaše vode. Dođu mi, donesu mi šta? Ha? Donesu mi dvije čaše vode. Radi moje iskrenosti. Ja kaže, to je zašto donosiš dvije čaše vode. Draga, brać, učenje pred šehojima. Ne nešto. Ne može čovjek stići svoje znanje s knjiga. E zato je Abdulaziz ibn Saud je govorio, ma wasala man wasala illa bil adab. Nije dosegao onaj koji je dosegao osim sa edebom. Moraš imati edeb u ponašanju prema drugima. Edeb u ponašanju prema roditeljima. Edeb u ponašanju prema starijim. Prema od koga učiš, prema ovome. Moraš da imaš edeba. I zato ja vam napominjem, znači, kada je ders, ne radi ovoga koji vam govori. Ovaj koji govori to ne zaslužuje. Kao što kaže pjesnik, kaže, tako mi Allaha da znate moju unutrašnjost, kaže, ne biste mi selam nazvali. Ali vam govorim radi edeba zato što spominjemo ove ajete i hadise. Znači, mora čovjek vedi računa kako sjedi na dersu. Kako sluša na dersu i igraš igrica. I zato ja kažem da Allah Đelešanu nagradi. Međutim, ja ne mislim da ima beričeta u onima koji nemaju opravdanja slušaju dersove preko ovih paltaka i tako dalje. Znači, ja kažem, žena sluša ders, hekla, u muškarci, razumije, dok sluša možda ders, igraju igrice, igraju nešto na kompjuteru, sluša ders, nema tu beričeta. Ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kada su slušali poslanika alejhi salatu vesselam bili su kada su im na glavama ptice. Zašto? Zato što su slušali ono što izlazi iz usta poslanika alejhi salatu vesselam. Imam Malik nikada ne bi u Medini Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam jahao jahalicu. Odnosno jahao na konju. Kaže, kako ću jahati tamo gdje su bile stope Allah, gdje su hodale stope Allahovog poslanika sallallahu alejhi vesselam. Nikada ne bi citirao hadis, a da ne bi prenio hadis, a da ne bi uzeo abdest, i da ne bi ustao i lijepo sobu koji tako učinio. Zašto? Iz edeba prema govoru kojeg prenosi, a to je govor Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato da imaš edeb, Allah Đelešanu tu daje beričet. Druga stvar, kažem što od naše uleme, što iz njihovog stanja vidiš, šta je praktično, šta je praktično znanje. Wallahi, kad smo učili ko šeha, jedan od mojih šeha u prvi kod koji sam učio, šeha Abdul Hadi Misuti, Allah mu dao svako dobro. Wallahi, učili smo kod njega hatmu po Hafsu. Wallahi, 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 koliko puta smo učili. I učimo, i šeha samo odjednom počne plakati. Dođe, spomene se neki ajit, šeha samo odjednom počne plakati. Tako vam, Allah, ima li boljeg primjera da ti neko pokaže bogobojaznost, da ti pokaže šta su ajeti, šta je život sa ajetima, šta je život u okrilju Allahove tabaraka wa ta'ala knjige. Imali. Pogledaj, pokažete svojim primjerom. Osman radijallahu ta'ala anhu, kada smo govorili, zašto toliko učiš Kur'an?
Govorio je, vallahi lau tahurat kulubuna ma šebi'at min al-Qur'an. Kaže da su naša srca, kaže, čista. Kaže, tako mi Allaha nikada se ne bi zadovoljila, nikada se ne bi nasitila Allahovog govora. Subhana, ja sam bio, Allah me počestio da služim, da hizmetim šeha Kurejma. I vozio bi ga autom. Vjerujte mi, šeha bi sjedio naprijed. 86 godina, kaže, vallahi bojim se, kaže, da ću zaboraviti Kur'an. 86 godina. I šeha vas ponavlja. Vallahi zaspe ponavljajući Kur'an. Zaspe, vallahi sam ga vidio. Moje su oči vidjele da šeha zaspe ponavljajući Kur'an. Kako drži Musa, je zaspe. Zamislite to. Zamislite tu ljepotu dunjalučku. Da Allah Đelešanu učini da tvoja sjećanja budu vezane za Kur'an. To je nešto što vam često spominjem. Da naše sjećanja, draga braću, budu vezane zašto? Za Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu. Nema ljepšeg osjećaja od toga. Nema ljepšeg osjećaja od toga. I zato spomenut ću vam jednu stvar sad što je, da kažem na neki način vezan za mene. Ja neki dan tako među stvarima starim naćem jedan svoj dnevnik što sam pisao kad sam bio u medresi. Znaš ono kako kad si osnovno u školi, kad si u srednjoj školi, pišeš tako dnevnik, normalno čino piše svoje ljubavne probleme i tako dalje. Međutim, samo tome u svim tim silnim problema sam našao jedan lijep dan. A to je bio dan kad sam završio Hifz Kur'ana. I tad sam napišao svoj Ramazan ta i taj, tad isto jedan brat, dala sa mnom, brat Hafzar mi nabazala, alhamdulillah, mašallah, ima deski rajeta. Mi smo bili prijatelji, bili smo zajedno u adresi, isti dan smo završili Hifz. I napisao sam taj dan, uglavnom to sam pisao svojim osjećanjima, šta čovjek osjeća kada završi posljednji ajet iz Allaha je tabarak wa ta'ala knjige. I zato zamisli, znači da samo zamisliš, a opet bojat se da ne budeš od onih prije, da zamisliš da Allah tabarak wa ta'ala te počestio da znaš toliko i toliko iz Kur'ana. Da tvoja prsa šta? Imaju toliko i toliko iz Kur'ana. Jer draga braći, cijene sestre, Allah vam dao svako dobro. Da ne dužimo još. Allah vam dao svako dobro. Znači, dunjaluk je dunjaluk. Ahiret je ahiret. Ashabi su govorili, kunu min abnai l'akhira, wala takunu min abnai dunja. Budite sinovi ahireta, nemojte biti sinovi dunjaluka. Budite sinovi ahireta, nemojte biti sinovi dunjaluka. I zato, sjećate se onog događaja, kad je bio Hunain, kad je bio najveliki ratni plijen. Pa kad je poslanik sallallahu alaihi wasallam davao ratni plijen onima koji su tek bili primili islam, da pridobije njihova srca. Pa su ensarije, to je bilo nakon osvojenja Mekke, pa su ensarije našle nešto u svojim srcima. Vidjeli su šta Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam daje kome? Daje Mekelijama. A oni cijelo vrijeme bili sa njim. Međutim, ensarije se prepale za sebe da poslanik sallallahu alaihi wasallam neće ostati sa kim? Da neće ostati gdje? U Mekki. A da se neće vratiti njima u Medinu. Pa kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam to čuo, kad mi je došao jedan od ensarije, kaže, o Allahu poslaniće, ensarije su nešto našli u svojim dušama. Zato što daješ Mekelijama, a ne daješ njima. Njima nije bilo stalo do njalka. Pa je poslanik alaihi salatu wasallam kaže, okupite ensarije. Pa su mu okupili ensarije. Pa poslanik alaihi salatu wasallam se obrati i kaže, održaj im jednu kratku hudbu, kaže, ja ma'šar al-ansar, o skupina ensarija, zar niste bili u zabludi? Pa vas je Allah sa mnom uputio. Zar niste bili podijeljeni? Pa vas je Allah sa mnom okupio. Kažu, jesmo Allahu poslaniće. Pa kaže poslanik alaihi salatu wasallam, pogledajte poniznosti poslaniku alaihi salatu wasallam. Kaže poslanik alaihi salatu wasallam, a vi ako hoćete recite, o poslaniće, zar nam nisi došao da su te protjerali, a mi smo ti dali utočište. Pogledajte poniznosti. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, ja ma'ašar al-ansar, ala tardavna en jedhaba nasu bi šahi wal ba'iri, wa tadhabuna bi rasulillah. Zar niste zadovoljni da ljudi idu sa devama i sa ovcama, a da vi idete sa čim? A da vi idete sa Allahovim poslanikom. Zar niste zadovoljni da ljudi idu sa devama i sa ovcama, a da vi idete sa svojim poslanikom? A kaže poslanik alaihi salatu wasalam, kaže, tako mi Allaha, kada bi svi ljudi išli jednim putem, a ensarije išla drugim putem, kaže, ja bi išao putem kojim idu ensarije. I zapamte ovo dobro. Zar niste zadovoljni da ljudi idu sa čim? Sa kravama i sa ovcama.
a da se vi vraćate sa svojim poslanikom. A da se vi vraćate sa kim, sa poslanikom. I zato pogledajte te odlike opet ashaba. Pogledajte oči koje Allah Đelešanu počasti. Da gledaju lice poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da gledaju poslanikovo sallallahu alaihi wa sallam lice. Oči koje Allah Đelešanu počastio. Da gledaju poslanikovo sallallahu alaihi wa sallam lice. Ruke koje su dirale poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braću Allahu poslanik. Draga braću Allahu poslanik. Nije ljubav prema poslaniku alaihi salatu wa sallam. Znači nešto što je slovo na papiru. Ljubav je da tvoje srce osjeti. Pa su bili zadovoljni zato što su bili sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah Đelešanu popravi naše stanje. Da nas Allah Đelešanu usmili. Da nas učini od onih koji se druže sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom. I da nas Allah Đelešanu na tome usmrti. I da nam Allah Đelešanu podari lijep sršetak. Je draga braćo, ne smije da nas zavara naš ibadet. Ja neke stvari koje sada ovdje spominjem, ja sam spominjem možda prije. Međutim, mi se podsjećamo, ovo nije der sada da učim, sad se podsjećam. Draga braćo, lijep sršetak. Ramazan je prilika da doviš da ti Allah Đelešanu podari lijep sršetak. I zato pogledajte, ima hafiza sa kojima će se biti potpanje, sa kojima će biti potpanje džehennemska vatra. A Allah Đelešanu će prostitutki koja je napojila psa, Allah će joj oprostiti. Allah Đelešanu će prostitutki, šta i nemojte da vas zavara vaš ibadet ikada. Nego uvijek moramo biti ponizni na onom ibadetu koji nam je Allah Đelešanu, sa kojim nas je Allah Đelešanu počastio. I zato onaj hadis, valla ja ga često spominjem, Allah mi, trebamo ga često spominjati, one žene, Al-Ghamidije, koja je počinila blud. Hadis u Buhari, Muslimu, još drugi. Počinila blud. I onaj čovjek koji je počinio, Ma'iz ibn Malik, počinili su bili blud. Međutim, čovjek pogriješi, ali mu'min se kaje. I došlo Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, došlo je Ma'iz, i kaže Allahu poslaniče, počinio sam blud. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže bi ke junun, pogledaj kako je poslanik bio milostiv, kako je tražio opravdanje ljudima. Kaže da nije, kaže da nije mahtova čovjek. Da nije izgubio pamet, pa ne zna ni on šta govori. Pa kaže Allahu poslanič, kaže nisam lud. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, shariba khamran. Kaže da nije popio alkohol. Pa se ashabi fi makku she wallahi, kaže Allahu poslanče, ništa kaže ne osjetim. To je bilo četvrti put mu tako rekao. Tri puta mu je dolazi i kaže Allahu poslanič, počinio sam lud. Kaže mu poslanik alejhi salatu vesselam, teško tebi ide od mene. I traži opre za svoj grije. Pa dođe drugi put, Allahu poslaniče, počinio sam grije. Teško tebi ide od mene. Pa dođe treći put, kaže Allahu poslaniče, počinio sam grije. Kaže teško tebi ide od mene. Kad mu je došao četvrti put, rekao mi ovo što sam rekao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se šta? Da se kamenuje. Pa je došla žena. Pa kaže Allahu poslaniče, počinio sam blud. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, teško tebi ide od mene. Pa kaže ova žena, kaže eturidu an taruddani kama radatta ma'iz. Kaže, jer pokušavaš imene da vratiš kao što si vratio Majza. Kaže, hoćeš da vratiš imene kao što si vratio Majza. Dolazi gdje, dolazi u smrt. Ali da se očisti. Kaže, jel želiš da imene vratiš kao što si vratio Majza? Pa kaže, Allaho poslaniče, ja sam trudna od bluda. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idi i kaže kada rodiš dijete dođem. Koliko treba ženi da rodi? Da kažemo neke bilo u drugom, trećem mjesecu, neke bilo šest mjeseci. Poslije šest mjeseci rađa dijete. Šta može doći čovjeku, ma što ćeš to ratit, čini oprosta, čini ovo. Dolazi, kaže Allahu poslaniče, rodila sam dijete. Kaže poslanik alaihi salatu wasalam, kada dijete počne jesti hranu, onda dođe. Koliko treba da ga odbije od dojenja? Dvije godine. Pa kaže, pa je došla, kaže došla je, dovela svoje djete, kaže u ruci djeteta je bio hljeb. I kaže ja Rasulallah, hada waladi kad akela hubzan. Kaže Allahu poslanić, ovo je moje djete. Kaže ono sada jede hranu. Hada waladi kad akela hubzan, ovo je moje djete koje počelo da jede hranu. Kaže poslanik alaihi salatu wasalam predao djete jednom od ashaba, pa je naredio da se kamenuje. Da se kamenuje do smrti. Pa od onih koji su je bili kamenovali, bio je Khalid ibn Walid. Pa je kaže, kada je pogodio kamenom, kaže, fesabbaha. Pa je kaže, ružno rekao o njoj. Pa kaže, poslanik, alaihi salatu wasalam, ja Khalidu mahlan. O Khalide, polako.
Kaže, ona se je pokajala Allahu dželle šanuhu teubom, da se ne znam kakav griješnik pokajao teubom, bilo bi mu dovoljno. Da se ne znam kakav griješnik pokajao, bilo bi mu dovoljno. Draga braću, ovo je lijep sršetak. Ovo je lijep sršetak. I zato ne treba naš ibadet da nas učini oholim. I sada je Ramazan. Prilika da čovjek popravi svoje stanje za ibadet. Znači, da malo zaboravimo sjela, zaboravimo ove stvari. Znači, ibadet, seđda. Najljepše gdje možeš osjetiti slast jeste na seđde. Jeste doba. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže u ajitima kada se govori o Ramazanu, kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kada te moji robovi upitaju za mene, kaže pa ja sam blizu. Ovo se spominje u ajitima u kojima se govori o Ramazanu i u kojima se govori o postu. I zato da nas Allah jalla šanu učini od iskreni Allahovi robova sa kojima će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala biti zadovoljan. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Kao što smo rekli s ovim terminom, znači do Ramazana ćemo stati, inša Allah i ta'ala, posle Ramazana, ja se nadam da ćemo nastaviti. Međutim, inša Allah i ta'ala, bit ćete obaviješteni. Molim Allah, tabarak wa ta'ala, da nas ismili, da nam oprosti, da učini da Ramazan provedemo ibadetu. Da učini da izađemo iz Ramazana, da nam Allah, tabarak wa ta'ala, oprosti grijehe. Da nas Allah, tabarak wa ta'ala, približi svojoj milosti. Da nas udalji od svoje sržbe. I draga braćo, znači ovo je također prilika da dobijemo jedni za druge. I zato Allah vam dao svako dobro, dobite jedni za druge i opet vas podsjećam, znači kada se sjetite, zamolite Allah tabaraka wa ta'ala za ovog siromašnog Allahovog roba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.